Jedan od najtrofejnijih pirotskih atletičara Jovan Delčev u utorak putuje na Evropsko prvenstvo u atletici koje će biti održano 16. jula u Gruziji u gradu Tbilisi. Kako istakao Delčev, gostujući u emisiji Boje grada, spreman je za nastup i očekuje da će oboriti svoj lični rekord i ispuniti normu za Evropsko prvenstvo naredne godine. Ja učestvujem trećeg dana, imam vremena da se klimatizujem, da se prilagodim tamo. To je jedno od najprestižnijih takmičenja, jedno od najjačih pored olimpijskih igara i svjetskog prvenstva. Tu učesnici iz cijele Evrope, biće teško, ali borit ćemo se. Takmičenje će trajati 6 dana. Jovan će nastupati u juniorskoj kategoriji, a borit će se sa najvećim svjetskim imenima. U sastavu reprezentacije Srbije, pored Jovana, je još 16 atletičara.